U Srpskoj sutra ujutro vedro i hladnije, na jugu uz malu oblačnost, na planinama slab mraz, po kotlinama i oko rijeka sa maglom. Tokom dana pretežno sunčano, na jugu uz malu oblačnost. Najviša dnevna temperatura vazduha danas je bila od 9 do 14, na jugu do 18 stepeni. I sutra također od 9 do 14, na jugu do 18, a na planinama do 6 stepeni. U ponedjeljak tokom jutra vedro i hladno, tokom dana sunčano uz malu dnevnu oblačnost, na jugu i zapadu umjereno. Uveče i tokom noći povećanje oblačnosti sa zapada i suvo. Najviša dnevna temperatura vazduha od 10 do 15, na jugu do 19 stepeni. U utorak promjenjivo do pretežno oblačno uz sunčane intervale. Temperatura vazduha od 8 do 14 stepeni, na jugu do 17. U srijedu uglavnom oblačno uz povremene sunčane intervale i malo hladnije nego prethodni dan. Najviša dnevna temperatura vazduha od 8 do 13, na jugu do 17 stepeni.